Održana tribina pod nazivom Očuvanje svijesti o bosanskom jeziku i književnosti koju su realizirali studenti Internacionalnog univerziteta, a uz podršku uprave i dekana doktora Jahje Fehratovića. Na tribini je bilo riječi o historijskim činjenicama, o postojanju bosanskog jezika i bošnjačke književnosti, o piscima i pjesnicima. Recitiranje kao i sevdalinka tribini su dali posebnu čar. Doktor Fehratović istakao značajnost tribine. Zato je naš zadatak i kao katedre i kao profesora, ali prije svega nove generacije studenata, da se izbore za ono u čemu smo svi mi i u čemu je cijeli bošnjački narod dao neki određeni doprinos, kamen po kamen. Dakle, do sada je pravljena staza. I u toj stazi je jedno važno ime koje pomalo nismo ga se baš u onom svjetlu dotakli, a koje je možda najzaslužnije u 20. stoljeću za reafirmaciju bosanskog jezika, i prosto osjećam obavezu zbog punoće ove tribine da spomenem i instituciju Bošnjaka, rahmetli Aliju Isakovića, koji je u suštini najzaslužniji čovjek što je poslije Drugog svjetskog rata došlo do reafirmacije i bosanskog jezika i bošnjačke književnosti. Dekan Departmana filoloških nauka naglasio da su studenti filoloških nauka nova generacija i nasljednici amaneta koji će ostaviti oni koji se bore za bosanski jezik i bošnjačku književnost, kao i sva prava koja predstoje Bošnjacima.